Skupština opštine Požega je na svom posljednjem septembarskom zasedanju usvojila lokalni akcioni plan za unapređenje rodne ravnopravnosti u opštini Požega za period 2023-2025. Godina kao jedan od dokumenata javnih politika u našoj opštini. U cilju dobijanja što potpunije analize stanja u procesu izrade plana, sprovedena je i anketa među sugrađankama, a na osnovu dobijenih rezultata mapirane su oblasti koje su naše sugrađanke prepoznale kao manje razvijene u našoj opštini i kojima je u buduće potrebno posvetiti dodatnu pažnju. Za nosioca, odnosno organizatora gotovo svih aktivnosti je određen Savet za rodnu ravnopravnost i Odeljenje za društvene delatnosti i opštinske uprave opštine Požega, a već do kraja godine planirano je niz aktivnosti. U sklopu plana predviđen je niz različitih aktivnosti u cilju promocije principa rodne ravnopravnosti i osnaživanja položaja žena. Do kraja ove godine predviđeno je nekoliko aktivnosti, od kojih bi pomenula tribinu o javnom zdravlju, program 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja, promociju borilačkih sportova pod sloganom Biraj sporta, ne nasilje, kao i organizovanje besplatnog kursa samoodbrane za žene. Prva u nizu aktivnosti jeste tribina o javnom zdravlju. Ona se organizuje 25. oktobra na temu raka dojke i raka grlića materice, što je prepoznato kao veoma važna tema, jer statistika pokazuje da je rak dojke najčešći maligni tumor kod žena, kako u svetu, tako i u našoj zemlji. Učesnici tribine su eminentni lekari, profesor dr. Marko Spasić, hirurg, i dr. Darko Lečić, specijalista ginekologije i akušerstva, kao i Ivana Ivanović, doktorant na Medicinskom fakultetu. Ono što je bitno istaći, osim klasičnog predavanja, tribina će imati i interaktivni deo kroz pitanja i odgovore i radionicu samopregleda dojki, odnosno postoji mogućnost da naše sugrađanke, ukoliko to žele, učestvuju u razgovoru i postavljaju pitanja, samim tim prošire svoje znanje iz ove izuzetno važne oblasti. U globalnu kampanju 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama ove godine će se aktivno uključiti i opština Požega organizovanjem različitih manifestacija, tribina, književnih večeri, poseta školama kao i sportskim aktivnostima. Kao što smo pomenuli, u sklopu kampanje 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama, krajem novembra, početkom decembra, imat ćemo sedmicu sporta, prikazat ćemo rad naših borilačkih klubova u cilju promocije zdravog života pod sloganom Biraj sport, a ne nasilje. Takođe, sa karate klubom Fortuna organizovali smo besplatan kurs samoodbrane za žene, koji će se održati tokom celog novembra u prostorijama sportske hale u Požegi. Svaka sugrađanka koja želi da stekne nova znanja, veštine, tehnike, kako može da se odbrani od potencijalnih napada, može besplatno da dođe na obuke. Te obuke realizuje nekadašnji trener u policijskoj upravi i majstor karate sporta, nosilac crnog pojasa peti dan, Vladimir Sekulić. Istovremeno, u planu nam je i poboljšanje informisanosti naših sugrađana o mehanizmima zaštitnika prava pacijenata i sistema besplatne pravne pomoći. Također moram da kažem da radimo i na ostvarivanju saradnje i povezivanju sa drugim opštinama i gradovima koji su primjeri dobre prakse u ovoj oblasti. Ono što je bitno za narednu godinu jeste da u narednoj godini poseban fokus biće na ekonomskom osnaživanju žena putem organizovanja edukacija i predavanja iz oblasti ekonomije i javnog konkursa za ekonomsko osnaživanje žena, preko koga će se dodeljivati bespovratna sredstva za podršku, početku ili razvoju poslovanja naših sugrađanki, ali također imat ćemo i brojne druge aktivnosti o kojima ćemo govoriti u narednom periodu. Što se tiče javnog konkursa za ekonomsko osnaživanje žena, on se može očekivati početkom naredne 2024. godine, a o ostalim aktivnostima javnost će biti redovno i blagovremeno obaveštena.